Kad žena uči Kur'an u hajzu, ima li nagradu učenja Kur'ana, da li može nijesti, na primjer, suru Mulk za zaštitu od kaburskog azaba, može učiti. Žena koja je u hajzu, po ispravnom mišljenju, može učiti na pamet. Diranje Musafa je kod većine učenjaka zabranjeno. Iako hadisi o tome bili problematični, da se dokaže da neko ti hadisa ispravan, jedan od ti hadisa da je ispravan, ali to apsolutna većina učenjaka kaže da se ne može. Ali na pamet da uči nije problem. Kako god da uči na pamet Kur'an, ona ne dotiče Kur'an i šao htjela da to može proći. Koliko je ispravno poslije džume klanjati dženazu namaz? Svakako da je ispravno ako ima mejit. Ma mejit, klanjati dženazu. Nema mejita, ne klanjati dženazu. Ne znam kakav je to, kako je pitanje posle džume dženaza. Ovdje, kod nas je posle ikindije. Nije to problem. Dženaza se klanja, dženaza se može klanjati uvijek osim u tri vakta. Kako je došao od Isi ibn Omara, o zabrani dženaze, u tri vakta ima. Je li ono kao i pitanje čega? Namaza. U ta tri vakta, znači zabrana je došla. Neka ulema kaže po noći da je zabranjeno, ali ispravno da nije. U ponoći su ukupani Ebu Bekri i ostali ashabi. Mnogo ashaba je ukupano po noći. Tako da dženaza se gleda kada najviše ljudi može doći. Da bude kada je najnagodnije da najveći broj ljudi klanja dženazu. To se cilja. Ti napravi dženazu, ne znam, ujutru u 9, ljudi rade, ko će doći na dženazu? A napravi dženazu nekada, kad bi napravio, ne znam, poslije radnog vremena, poslije pola 4, 5, ne znam, znači ljetnom periodu ljudi završa, dolaze. Pa se gleda, znači, ta korist. Nema tu vremena, bitno je da ne bude u tri zabranjena vremena. Ima tamo u knjizu dženazija, spominje o tim vremenima, a mimo toga nije problematično.